kada se tradicionalno pripremaju nova odijela. Nastoji se obezbijediti bar neki novi dio garderobe, a inače bajramska odijela se pažljivo održavaju i obavezno posebno pripremaju za Bajram. Rastaviti od njega, ja Allah, Allah, rastaviti od njega, Muhammeda najvećega od poroda rad koga si ti stvorio, on se kizbin alema, ja Allah, Allah, on se kizbin alema, udruži nas s robovima koji vole Allaha, a nemoj nas osramotit sutra narod ziđe za ja. Zikrullahom srce čistit, pa nek gaflet otpada. Aškullahom napunit ga, duhovna je potreba. Ja Allah, Allah, duhovna je potreba, oprosti nam grijehe ocu, majci i evladima, od mašrika do magriba, svima muslimanima, ja